I danas oštra reagovanja iz Republike Srpske zbog optužnice koju je tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo zbog referenduma o 9. januaru, danu Republike. Stručnjaci smatraju da sudija za prethodni postupak neće imati dovoljno dokaza da optužnica bude potvrđena. Odluka, kažu, nije pravno utemeljena, već je zasnovana na politici. Iz Srpske jasna poruka da je optužnica politički motivisana. Prvenstveno to treba posmatrati sa stanovišta individualizacije kazne. Nemoguće je u ovakvim okolnostima sudskog postupka doći do odgovornosti kada je riječ o kolektivnoj odluci i kada je riječ o odgovornosti samo jednog privremenog radnog tijela Narodne skupštine Republike Srpske. Ja smatram da će ovakvim pristupom sud Bosne i Hercegovine i svi oni koji stoje i podržavaju takav pristup sudu u pogledu primjene selektivne pravde samo još više pogoršati odnose u Bosni i Hercegovini, to pogoršati političke odnose koji će posle toga da se reflektuju na sve druge sfere života u ovoj zemlji.